šansi Larov. Ko čeka, dočeka konačno. Imali ste dosta posla. Da ne ulazim više u to, evo nas ovde na jednom od gradilišta kojih ovih dana u gradu ima dosta. Bio sam, upravo se vratio iz Dobrodolske, tamo se radi u najveće, u Cara Dušana takođe, trotoari, stigli su i ovo sa strane Ivičnjaci. Evo me u 22. divizije, vidim da su drumovi isforsirali ovu ulicu Knjaza Miloša, pa najprije o tome jedan rezime. Pa evo, kao što ste rekli, da kažem, u središtu smo građevinske sezone, puno je posla, takvi su bili planovi gradske uprave i sada smo u toj fazi eto, realizacije svih tih planova koje je grad predvidio u svom budžetu za ovu godinu. Radi se na svim tim lokacijama koje ste pomenuli, plus se radi u selu Vlasi i u selu Rasnica. Konkretno ova lokacija, ulica 22. divizija, radi se potez leva strana trotoara od Gazele pa do Malog mosta. Kao što vidite, trenutno se skida postojeća podloga, betonska, radi se odmah i tampon novi i usledit će kasnije postavljanje behaton ploča, crne i sive boje, ivičnjaci ostaju postojeći s obzirom da su u dobrom stanju. Malo je otežan saobraćaj s obzirom na radove, tako da još jedan put molimo naših građana za strpljenje. Možda bi mogao jedan saobraćeni policajac da prošeta malo ovde. Pa dobro, izvođač je u obavezi da postavi privremenu saobraćajnu signalizaciju u skladu sa projektom, on je to uradio, tako da se saobraćaj odvija, da kažem, nesmetano, naravno uz ta ograničenja i malo guža, ali s obzirom da je pušten u saobraćaj, ulica Kneza Miloša, sada je ipak rasterećenije, ovih nekoliko dana je bilo malo problema, pa smo mi dogovorili se izvođačem da u špicevima saobraćaja napravi kratak prekid radova. Vrednost ove investicije konkretno je 4,5 miliona dinara, finansira se naravno iz budžeta grada, izvođač je firma Saša Rangelov, a ugovoreni rok je 30 godina. Rangitrans. Da.